Bosna i Hercegovina će uskoro dobiti dozvolu za izvoz piletine na tržište Evropske unije, poručio je to ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa naše zemlje Mirko Šarović. Inspekcijski tim Evropske unije stigao je u našu zemlju i procjenjuju sistem kontrola u preradarstvu. Institucije su, kaže Šarović, dobro pripremljene. Za ovu situaciju i dolazak ovog važnog tijela Bosna i Hercegovina, odnosno ministarstvo, se priprema evo već 3 godine. Znate da je prije nekih 5 godina bio jedan bezuspješan pokušaj. Ovaj put vjerujemo da smo se kvalitetno pripremili, da je Bosna i Hercegovina spremna, da ima spremnih izvoznih objekata i da će u 2017. godini dobiti EU broj, odnosno izvoznu dozvolu, i posle dozvole za mlijeko. Ovo će biti najveći uspjeh.